Pravdi se vladaru, neće pokupiti ništa osim grijeha. Hadis je zabilježio Ibn Asakir. Znači, ovaj hadis je poznat. U rivajetu, znači u verziji, znači tekst metn hadisa je bez ovoga doći im šeitan, nego oni jedni drugima kažu. Jedni su, jeli, učenjaci, pokvarenjaci, kažu, jedan učenjak pokvarenjak kaže drugom učenjaku, koji je dobar učenjak ili je pokvarenjak učenjak. Ili su se nedavno sreli, ako dugo vremena jeli, druže se zajedno, jedan je pokvarenjak, jedan je dobar, onda su oba dvojica pokvarenjaci. Jer je uvijek se gleda na negativni dio. Neće biti čovjek, dobar čovjek se neće s pokvarenjakom čita život družiti. Ili će on njega okrenuti, ili će on njega okrenuti. Znači, ako dobar čovjek sjedi i druži se sa pokvarenjakom, on je pokvarenjak. Osim ako ga ne savjetuje jednom, dva puta, onda ga ostavi. A ne da živi s njim 50 godina, da se muča s njim, onda, jer onda je on pokvarenjak isto. Znači, ovdje je dodatak, znači ovdje su riječi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što nema u drugoj predaji, znači da će im doći šeitan i reći. Šeitan će doći tim učenjacima i reći, tim što su učili Kur'an, izučavali vjeru učenjacima, pokvarenjacima, pa im reći kad bi odšli kod vladara popravite vaše dunjaličko stanje, bez popuštanja vjeri. A to je nemoguće, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu što je zabilježio Ibn Asakir od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma. To je nemoguće. To je nemoguće otići kod vladara jer da popravi svoje dunjaličko stanje bez popuštanja vjeri. A već smo naveli još hadisa od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem prije, gdje se spominje, jeli, da ako im nešto daju neki hak vladar, da to uzmu učenjaci. Znači, ta hak nisu pali, nije lova, nego da može da govori istinu. Ako ga ne strpa u zatvor, da mu hak mu je, znači da može da govori istinu, da neće mu sila ženu djecu, to mu je hak da to uzme. A ako im ne daju ništa od toga, da ih ostave, da ne traže ništa, znači ako ne traže ništa, ovdje da ne traže ništa, a vama smo spomenuli, jeli, isto u hadisu, osim da ne traže ništa, kaže, neće nikome ništa dati ti vladari, neće nikome ništa dati, a da isto toliko neće njegove vjeru uzeti. Vladar pokvarnjac se sve govori. A zamislite vladar zlikovac, a zamislite kod taguta i dobi učenjaci. Šta će uzeti, šta će mu dati? Šta će mu tagu dati? A šta će od njega uzeti? Daće mu, jeli, komad džehennemske vatre, uzet će od njega komad ahireta, uzet će od njega, jeli, iman. Uzet će od njega dunjalu. Ako se stavi učenjak u službu taguta, postoje kafir, jer se počeo baviti ibadetima, jer je tagutski, počeo je šeitan da obožava, a i ovdje kaže u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem od Abdullah ibn Abasa, a zabilježio ga je Ibn Asakir, pa će im doći šeitan i reći, to jeste onima koji su učili Kur'an, izučavali vjeru, kao što kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i reći im da ste, kad biste otišli kod vladara, da popravite vaše dunjaličko stanje bez popuštanja vjeri, a to je nemoguće, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a to je nemoguće, isto kao što neko želi ubrati plodove sa trnovitog žbunja, neće ubrati ništa osim trnja, tako ovaj učenjak približavajući se vladaru neće pokupiti ništa osim grijeha. Vidi, približavajući se vladaru neće pokupiti ništa osim grijeha. Približavanje vladaru je kupljenje grijeha, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po Allahu objavi u hadisu koji zabilježi imam Ibn Asakir od Abdullah ibn Abasa, da približavajući se vladaru neće pokupiti ništa osim grijeha. Samo ako se približavaš vladaru, kupiš grijehe, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A šta će bolje za onoga koji je ne približio se, nego radi za vladara, taj vladar nije ništa ni pokvarenjak, nije zlikovac, nego tagut. Pa zbog toga je svaki učenjak koji je u službi taguta, tagutski učenjak, muši kafir, nema nikakve sumnje, takav se mora protekvirati. Braća i sestre su u zabludi koji ne tekvire takve ljude, on se ne može ničim opravdati. To su kolovođe kufra sa svojim fetvama, oni su kolovođe kufra, obožavatelji tih šeitana, nema golih ljudi. Po hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, po mnogim hadisima, nema gore ljudi na dunjaluku ispod nebeskog svoda od takih učenjaka, pokvarenjaka. I kao što je rekao, jeli, odgovorio na pitanje Abu Zer radijallahu ta'ala anhu, kad je pitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koga se više plaši za svoj umet od Deđala, pa mu je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, imama koji odvode u zabludu. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljam govor učenjacima, pokvarenjacima i kao dokaz protiv njih uzimam hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je zabilježio Imam Dejlani. Imam Dejlani zabilježio hadis od Enesa radijallahu ta'ala anhu, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko se približi vladaru za jedan lakat, Allah subhanahu wa ta'ala će se udaljiti od njega za jedan hvat rukama. Znači, za ovu dužinu za lakat, ko se približi, zaoliko će se od njega, znači figurativno pokazivajući,
znamo ili za hadis ko, da se, ko hoće da se približi dobrim djelima Allahu subhanahu wa ta'ala, znači latom Allah se subhanahu wa ta'ala njemu približi, jeli hvatom. Ko krene žurbom, Allah jeli još brže jeli se približava, prihvata, znači dava milost, uputu takvom čovjeku. Spominje se u hadisu Muhammeda sallallahu alaihi sallam. A ovdje znači u približavanju vladarima čovjek se udaljava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kao što vidimo u ovom hadisu, što se više približi vladaru čovjek, to se više Allah subhanahu wa ta'ala udalji od takvoga čovjeka. To jeste Allahova milost, Allahova uputa, jeli se udalji od takvoga čovjeka. Vidimo znači kako je opasno biti učenjak, pokvarenjak, jer kaže ovdje ko se približi vladaru za jedan lakat, Allah subhanahu wa ta'ala će se udaljiti od njega za jedan hvat rukama, znači bit će mu gore, znači ne smije se približavati vladarima. Kako neko kaže, pa to je bilo koji čovjek. Pa u redu bilo koji čovjek. Kogod krene u ako je vladar zlikovac pokvarenjak, kogod krene u njegovu vojsku i policiju, takav je pokvarenjak policajac, takav je pokvarenjak vojnik. I ko bude u njegovoj službi, takav je pokvarenjak učenjak. Ali danas su vladari taguti, obraćam se braći i sestrama, koji znaju ovo, koji su protekvirili tagute. Prema tome, ako je neko u takutskoj policiji, u vojsci, takav je mušli kafir. Vidite taguta, vi ste ga protekvirili. Nemojte kad odete tamo na hađ ili kad idete po arabskih zemlja, vidite tamo piše Muhammed ovdje, pa selam alejkum, brate, kao. To je mušli kafir, isto ko bosanski kobalija policajac. Koji napadaju tamo, Mauču napadaju muslimane, jel, njihovim kućem uznemiravaju, fataju sestre, biju, lome im rebra tamo, odbijaju bubrege, se kaže, tako da, kopaju im oči, siluju ih tamo. Lifaruju ih tamo u krstaške i cionističke koncepcijone logore da im uče. Znači isto ko što ste bavi u policajca protekvirili, moraš protekvirti njegovog naredbodavca, njegovog zastupnika, njegovog zamjenika, njegovog ministra, protekvirili ste demokrate, njegove parlamentarce, a niste protekvirili vama ulemu koji su isto u parlamentu, sjede tagut napravio parlament, zgradu naredio i postavio svojom rukom izabrao ti, vi ćete ići u parlament, vi ćete biti parlamentarci. I oni prihvatili i sjede tamo nešto pričaju. Onda je morate i da protekvirite. Misliš da klanja za takvim čovjekom? Onoga koga je tagut postavio da bude imam u bilo kojoj džamiji, pa makar bio Mešidul Haram, Mešidul Aksa, Mešidul Nebevi, haram je klanja za takvim čovjekom. Kad vidite vladara, a on je tagut, vi ste ga već protekvirili, braći i sestre, protekvirili toga vladara taguta. Onda vidite toga učenjaka koji je imam, hatib, hafiz Kur'ana, hafiz hadisa, recimo, ili nešto slično. Veliki učenjak, i on ide kod toga taguta, posjeća ga, grli ga, ljubi ga, radi za njega, pa ti moraš vidjeti ga da protekviriš. On je glavni šejtan, on je kolovođa kufra, pa to su ti imami koji dode u zabludu. Šta mislite, koji imam taj koji dode u zabludu? Neki koji će doći u Rafidija da ti kaže da obožavaš Huseina, jer to taj koji će te odvesti u zabludu, koji će ti nešto ponuditi, tolika je fitna jaka, znaš Husein, pa nema, mora se obožavati, jer to taj? Jer to tamo neki tabliga što ti dođe treba da ideš na ta, da tavafiš u kabura? To nije taj čovjek. To je onaj metheljevac, to je onaj ulema za koji se povodne metheljevci, ti obožavaoci dvoraca, ti što se bave širkom kusur, što imaju širkom kusur u svojim ibadetima, obožavanje dvoraca, tavaf oko dvoraca, ti ljudi ćete zavesti. To su znači ti imami koji vode u zabludu. Ti najgora stvorenja pod nebeskih svodom, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako kaže od najviše munafika moga umeta, su ovi kura, ovi učači Kur'ana, jer najviše munafika, tako kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu što je zabilježio imam Ahmed i imam Taberani. Prema tome nema nikakve sumnje u to. A vidimo kako je znači rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu što je zabilježio imam Dejlani od Enesa ibn Malika da kaže. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko se približi vladar za jedan lakat, Allah subhanahu wa ta'ala će se udaljiti od njega za jedan hvat rukama. Znači što se više približiš vladaru, Allah subhanahu wa ta'ala će se više dalje udaljiti od tebe. Znači, imaš veliku kaznu i na sudnjem danu, na ahiretu, a i na dunjaluku. Poniženje pane na tebe, ideš se družiš sa pokvarnjacima, a ako se dešava da je ovdje vladar, jeli, tagut, pogotovo ovdje kaže ko se približi, znači bilo ko. Zamisli ako je učenjak taj, koji je prvi broj jedan koji treba da govori istinu. Znači, nebitno kakav je vladar bio. Vazda mora da kritikuje ono što ne valja u društvu. Vazda mora da bude prvi i da govori dobro, da narađuje dobro, da zabranjuje zlo. Prvi mora da bude. To je njegov zadatak. Radi toga znanja, toga što ima.
Znaš šta misli da će raditi, da govori da sjedi u džami, ne treba se pokoriti vladar, vlati se pod njegov hukom, ovo što on radi vladar, to je dobro. Ne smijete ići na demonstracije i to. Kakvi su to sihir bazi? Šta hoće ti ljudi? Znači, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji zabilježi Imam Dejlemi od Enesa radijallahu ta'ala anhu da kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko se približi vladaru za jedan lakat, Allah subhanahu wa ta'ala će se od njega